Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu, 18:30. Kao što ste navikli, svakog radnog dana vas izveštavamo o najvažnijim temama iz Pirota, Pirotskog okruga. Lepa vest danas odjeknula je svim medijima. Naime, gradska uprava iz Pirota u Pirotu zapravo dodelila i novčana sredstva učenicima koji su pokazali najbolje rezultate na mnogobrojnim takmičenjima. Nešto kasnije imaćete priliku da vidite i koliko je to bilo učenika danas u gradskoj upravi. Za ove učenike gradonačelnik Pirota priredio je jedan svečani prijem danas. Pričamo o rekonstrukciji opšte bolnice u Pirotu, o domu učenika u mlekarskoj školi u Pirotu. Biće tu i nekih priloga iz susednog Niša. Kolege iz televizije Zona Plus su nam poslale dva zanimljiva priloga. Pričamo i o kupu grada Pirota. Kolega Borivoje Petrović danas je razgovarao sa Vladicom Tošićem. Pred sam kraj hronike imaćete priliku da čujete i šta nas sve očekuje kada je u pitanju kup grada Pirota. Za početak hronike gledamo najvažnije vesti. Grad Pirot nagradio najbolje učenike na republičkim takmičenjima. U prvom upisnom roku u dom učenika pri mlekarskoj školi upisano 40 đaka. Povodom slave grada 28. avgusta biće održan kup grada. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Opšta bolnica Pirot biće rekonstruisana sredstvima Evropske unije, Kancelarije za javna ulaganja i gradske uprave. Reč je o energetskoj sanaciji opšte bolnice, a projekat će biti realizovan u tri faze. Ovom, ali i drugim projektima u opštoj bolnici u Pirotu govori gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Projekat se odnosi na energetsku sanaciju celog ovog objekta, na zamenu stolarije i rešavanje krova i na promenu toplotnog izvora energije, je li tako, direktore? Obećavam i njemu sam to preneo da ćemo u narednom periodu izdvojiti još značajna sredstva koja su potrebna za izradu kompletne projektne dokumentacije za unutrašnje radove, ali takođe sam uveren da će izrada ove projektne dokumentacije koju očekujemo do kraja ove godine omogućiti da se raspiše jedna lepa javna nabavka u višemilionskom iznosu. Neke projekcije su da će biti omogućeno da se raspiše javna nabavka za nekih 300-400 miliona dinara, dakle zahtevne su operacije u toku promena kompletne stolarije, da ponovim, energetsko saniranje objekta, stavljanje u funkciju petog sprata koji bi trebao da se konačno adaptira i stavi u novu funkciju. Pirotski gradski odbor SPS obeležio je sinoć prigodnom svečanošću 28 godina postojanja. Prisutnima se obratio predsednik gradske organizacije SPS-a u Pirotu, Vidojko Panajotović, koji je preneo pozdrave i čestitke predsednika Socijalističke partije Srbije Ivice Dačića. Gradski odbor Socijalističke partije Srbije u Pirotu u prisustvu članova i simpatizera SPS-a, predstavnika koalicije za Pirot, članova gradskog odbora Srpske napredne stranke u Pirotu, obeležio je 28 godina postojanja i rada. Ja sam malo pre rekao da je bilo teških vremena, bilo je i vremena sreće kad smo imali apsolutnu vlast od 90. godine pa do 97. ovde u Pirotu, pa onda smo 4 godine bili u opoziciji, pa onda smo ponovo, evo do dan danas se pokazalo da Socijalistička partija Srbije je faktor stabilnosti, kao što sam ja uvek pričao, i da mi želimo građanima Pirota prosperitet, da bolje žive, da mladi ljudi ostaju ovde, da se zapošljavaju i da vide svoju perspektivu u ovom gradu. Mislim da smo to delimično uspeli. Kad kažem delimično, ja nisam nikad zadovoljan onim što se radi. Mi smo mnogo radili u zadnjih, naročito 15 godina sa koalicijom za Pirot koji vršimo vlast ovde u gradu. Sad od prošle godine je tu i Srpska napredna stranka. Očekujem da ćemo našim zajedničkim delovanjem putem naših kontakata sa našim resornim ministarstvima u Vladi Republike Srbije da donesemo što više novca ovde u Pirotu.
Panajotović ističe da je saradnja sa vladom Srbije odlična. Jedan predlog za desetak dana, mi smo dobili 3 miliona dinara za opština, grad Pirot je dobio od Ministarstva za državnu upravu, lokalnu samoupravu za elektronski centar. Znači da kupovinu elektronskih aparata, kompjutera, štampača i ono što nam potrebno u to. Pre desetak dana dobili smo 10 miliona od ministarke Slavice Đuki Dejanović kod projekta Prvomajski svet. Samo to ćemo da završimo ove godine. Ja očekujem da sledeće godine to bi komplet bude završeno i da rešimo jednom za svagda da više nema lista čekanja za decu u vrtiću. Centralna svečanost povodom godišnjice SPS-a održana je u Valjevu. Članstvo u SPS-u se konstantno povećava, kaže Panajotović. Trenutno je oko 3.500 članova u pirotskom SPS-u. Grad Pirot dodelio je prvi put novčane nagrade učenicima koji su bili uspešni na republičkim takmičenjima. Za najbolje takmičare priređen je svečani prijem u gradskoj upravi. Na republičkim takmičenjima u minuloj školskoj godini prve nagrade osvojila su 53 učenika pirotskih škola. Za postignute rezultate dobili su novčane nagrade grada Pirota. Ja sam bila na republičkom takmičenju i sa mojim drugaricom sam osvojila drugo mesto. Trudili smo se i naporno smo vežbale i nadam se da ćemo i na drugim takmičenjima da postignemo opet neko mesto. Ja sam učestvovala na međunarodnom takmičenju u Sofiji u okviru predmeta preduzetništva što se tiče biznis plana na engleskom jeziku i moja grupa je osvojila prvo mesto. I povodom tog takmičenja osvojila sam besplatno školovanje na ekonomskom fakultetu u Sofiji. Učestvovao sam na republičkom takmičenju iz matematike, tu nisam osvojio nikakvu nagradu, i na republičkom takmičenju iz fizike, tu sam osvojio drugu nagradu. Ja sam ove godine po treći put za redom osvojio prvo mesto na republičkom takmičenju iz mašinstva, profil bravar. I meni ova nagrada znači, odnosno takmičenje znači za upis na mašinski fakultet u Nišu. Najvažnije takmičenje ove godine je bila fizika, gde sam na republičkom takmičenju osvojio prvu nagradu i prvo mesto, a također sam iz matematike osvojio drugu nagradu na republičkom takmičenju i na međunarodnom, tačnije na Balkanskoj olimpijadi turnira mladih fizičara smo ekipno kao reprezentacije Srbije osvojili drugo mesto. I ove nagrade dosta znače i također nas dodatno motivišu da se i sledeće godine takmičimo i postižemo i nadalje uspehe. Oni koji su osvojili prvo mesto nagrađeni su sa 12.000 dinara. Nagrada za drugo mesto je 10.000, a za treće 8.000 dinara. Ovo je jedna od nekoliko mera podrške grada Pirota učenicima pirotskih škola. Sve češće čujemo da nema ništa od škole, nema ništa od truda, nema ništa od takmičenja, a mi želimo da pokažemo da ima. Pored ovoga, tokom redovnog angažovanja u toku školske godine, grad Pirot izdvaja negde oko 2,5 miliona dinara da bi učenici mogli nesmetano da idu na takmičenja, gde plaćamo prevoz, smeštaj i ishranu, a za obrazovanje i stručno usavršavanje profesora i nastavnika, što je takođe veoma bitno da bi pratili neki tempo i nivo obrazovanja u Pirotu sa ostalim gradovima u Srbiji, izdvajamo oko 8 miliona dinara. I želja nam je da ovaj novac čak bude i veći. Milica Golubović i Bojan Dranđelović, pomoćnici gradonačelnika Pirota, poželjeli su takmičarima uspeh u daljem školovanju. Na ovaj način pokazujemo da cenimo vaš trud i rad i što ste zaista pokazali veliki uspeh na državnim takmičenjima u Srbiji. Prvi put ove godine na inicijativu gradonačelnika priređujemo ovakav skup, nadam se da će to postati tradicija. Ovde smo i da vam pokažemo da grad Pirot, da vaš i naš grad vodi računa o mladim, talentovanim učenicima, o mladim ljudima koji predstavljaju budućnost ovog grada i ove zemlje. Grad Pirot izdvaja oko 380 miliona dinara za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje. U prvom upisnom roku u Dom učenika pri Mlekarskoj školi upisano je 40 đaka, od toga 25 učenika prvog razreda, rekao je za televiziju Pirot Nenad Đorđević, direktor Mlekarske škole Pirot. Za drugi upisni rok ima još 35 mesta za učenike, a prijava kandidata za ostala slobodna mesta je od 20. do 24. avgusta.
Konkurs za smeštaj studenata biće otvoren u septembru, a u domu pri Mlekarskoj školi ima 15 mesta za studente. A prvi upisni rok za smeštaj u domu učenika srednjih škola u Nišu je završen. I ove godine vlada veliko interesovanje, a komisija razmatra pristigle prijave, preliminarne rang liste biće poznate 20. jula. Konačne liste biće objavljene početkom avgusta. Kao i svake godine u drugom upisnom roku moći će da konkurišu samo deca iz socijalno osetljivih kategorija koja nisu primljena u prvom krugu. Dom učenika srednjih škola u Nišu u prvom upisnom roku popunio je sva slobodna mesta. Kao i ranijih godina, prijavilo se više dece nego što ima mesta u domu. Za 341 mesto konkurisalo je oko 400 đaka. Komisija razmatra prijave, a prve preliminarne liste biće objavljene 20. jula. Od te 392 prijave mi imamo negde od 130 recimo do 140, oko 130 prvaka, s tim što bih da napomenula da je taj broj možda malo i veći jer smo nailazili na prijave gde deca nisu prva godina srednje škole, ali se prvi put prijavljuju za smeštaj u dom. U drugom upisnom roku popunjavaće se mesta za učenike iz osetljivih društvenih grupa. Od tog 341 mesta koje mi imamo u domu, do 10% mi zakonski moramo da ostavimo za društveno osetljive grupe. Po objavljivanju preliminarne liste, zakonski rok za žalbu je 8 dana. Nakon toga, početkom avgusta, biće objavljene konačne rang liste. Drugi upisni rok za upis u dom učenika srednjih škola je od 20. do 24. avgusta. Trenutne vremenske prilike utiču i na proizvodnju mleka. Zbog visokih temperatura i velike vlažnosti vazduha, krave uzimaju manje hrane, a samim tim daju i manje mleka. O ovoj temi razgovarali smo sa Zoranom Nikolićem, savetodavcem u Poljoprivrednoj savetodavnoj stručnoj službi. Ono što treba naravno obezbediti stoci, to je kvalitetna i sveža voda za napajanje uvek, jer i mi imamo veće potrebe kad su visoke temperature. Normalno da i krave koje inače proizvode mleko, a mleko je 87% procenata voda i oni imaju povećane potrebe za vodom u takvim situacijama. Prema tome treba im prvo obezbediti svežu vodu za napajanje. Gde ima pojilica, to je rešeno, ali gde nema pojilica, gde se još uvijek napajanje vrši kofom, treba im veći broj puta u toku dana ponuditi vodu za piće. Druga stvar je znači uključiti sve otvore za ventilaciju i ono što smo mi redovno pričali, što nije bez osnova, a što ne iziskuje neka velika ulaganja, to su ti vertikalni ventilacioni kanali koji mogu jednostavno od nekog priručnog materijala, od dasaka, od ne znam, azbestnih cevi, od bilo čega da se naprave, a koji mogu dosta da pomognu normalno sa otvorom iznad krova, možda čak i iznad slemena, da se napravi veliki vertikalni stup koji može da izvlači taj topo i zagađen stajski vazduh. Ako to nije dovoljno, onda treba na kraju krajeva, a ima već na terenu i toga, ugraditi ventilatore. Poštovani gledaoci, dobroveče u moje ime. U narednih desetak minuta govorimo o sportu. Naš i vaš gost je profesor Vladica Tošić, naravno ovoga puta iz ugla, iz onog sportskog ugla, predsednik Gradskog fudbalskog saveza Pirota. Pričat ćemo o još nekim temama. Vladice, dobrodošao u naš studio. Bolje vas našao i hvala na pozivu. Dobili smo onaj dopis, to je eto bio osnovna ideja da vas pozovem ovde, kup grada Pirota, jedno od najstarijih takmičenja tog tipa, ne samo u ovom delu Srbije, nego u čitavoj zemlji, 62. izdanje, ajde da najpre najavimo to takmičenje. Fudbalski savez grada Pirota, pod pokroviteljstvom Skupštine grada Pirota, po tradiciji svake godine u čast dana slave grada Pirota organizuje fudbalski klub takmičenje. Kao što ste rekli u uvodu, to je jedno od najznačajnijih takmičenja pod okriljem Fudbalskog saveza grada Pirota i takmičenje na koje smo mi veoma ponosni. Takmičenje koje se u kontinuitetu održava 62 godine.
nastalo je daleke 56. godine u redakciji Pirotske slobode, menjalo je formu, imalo je dakle učesnike iz Pirotskog okruga da bi na kraju dakle posle 2000. godine učestvovale ekipe iz opštine Pirot, dobio je naziv Klub oslobođenja Pirota, da bi kasnije promenio ponovo naziv i praktično u kontinuitetu do danas postoji 62 godine kao Klub grada Pirota, odnosno Klub grada. Klub grada Pirota je jedinstveno takmičenje koje se organizuje, kao što smo rekli, u kontinuitetu 62 godine i poznato je i van granica Pirota i po onome što ja znam i ono što sam istraživao, to je jedino takmičenje ovakve vrste koje se u kontinuitetu održava dakle, u regionu ovog dela dakle, Evrope 62 godine pune. Tako je, svaka čast zbog toga. Ono što takođe moram da priznam da je u poslednje vreme uzdignuto na jedan viši nivo. Eto i mi se trudimo kao TV kuća uz onaj snimak celog toka finala, igra se na glavnom stadionu, sve to čini mi se izgleda mnogo bolje. Propozicije su za ovu sezonu nešto promenjene, do kada traje prijavljivanje, ko ima pravo učešća, da pojasnimo, jer više ne mogu da igraju ekipe iz zonskog ranga takmičenja. Zahvaljujući televiziji Pirot ali i ostalim pirotskim medijskim kućama, uspeli smo zaista da vidljivost Kupa grada Pirota učinimo dakle, dostupnim svim Piroćancima, ali i šire van Pirota. Također, sjajna saradnja sa Sportskim savezom, gradskom upravom i sportskim centrom dala je rezultat da ovo takmičenje postane iz godine u godinu sve masovnije i interesantnije za gledalce. Prošle godine smo imali fantastično finale na gradskom stadionu, prepuna zapadna i istočna tribina. Ove godine prijava za Kup grada je do 31. jula u prostorijama Saveza. Propozicije su promenjene u skladu sa novim statutom Fudbalskog saveza grada Pirota, ali i statutarnim promenima samog grada Pirota. Što se tiče propozicije, dve su ključne stvari izmenjene, to je da učestvuju samo klubovi, dakle registrovani fudbalski klubovi u Fudbalskom savezu grada Pirota, članovi gradske i okružne fudbalske lige. Kao što ste rekli, dakle, ranije je bilo nekih nejasnoća, sada smo to jasno precizirali i takođe je važno reći da se utakmice Kupa igraju subotom i nedeljom, a da se finalna utakmica igra na dan slave 28. augusta. Dobro, uvek je ovo takmičenje imalo ekipe iz okolnih mesta, eto, jedno od prvih finala, Sportisti iz Dimitrovgrada, prvo naravno Napredak iz Izvora i Jedinstvo, da se to ne zaboravi, pošto je ovde Vladica, kažete, prijava, pretpostavljam kao i prethodnih godina, novčane nagrade za pobednike, najbolji igrač, ono što je dobro u tradiciji ne treba menjati. Tako je, zahvaljujući Skupštini grada Pirota i odbornicima Skupštine koji su prepoznali važnost i značaj postojanja ovog takmičenja, obezbeđene su novčane nagrade za prvoplasiranu i drugoplasiranu ekipu, odnosno za pobednika Kupa, takođe nagrade za najboljeg strelca i najboljeg igrača finalne utakmice. Vrlo važno je reći da mi iz godine u godinu želimo da povećamo dakle, te novčane iznose kako bi privukli još veće interesovanje klubova, uslovno rečeno tih manjih fudbalskih klubova iz pre svega seoskih sredina. I kao što ste rekli, da pomenemo dakle, tri ekipe koje su najviše trofeja osvojili, to je Fudbalski klub Jedinstvo 9 puta, Fudbalski klub Napredak i Fudbalski klub Gnjilan po 8 puta. Poslednjih godina imamo dakle Fudbalski klub Vladimir Durković iz Berilovca koji je dvostruki osvajač kupa i ove godine će pokušati po treći put da obrani trofej. Zaista po onome što ja do sada imam informacije, interesovanje je veliko i možemo slobodno da najavimo da će biti odlično fudbala na terenima fudbalskim u Pirotu. Tako je. Da iskoristim priliku da vas pitam kakva je situacija, Gradski fudbalski savez, Fudbalski savez Pirotskog okruga, naravno radite zajedno sve to na nivou RIS-a, prošle godine prvenstvo okružne opštinske lige, čini mi se sve interesantnije, sadrži Ljuša Lužnicu okružnoj, odnosno Lužnicu okružnoj ligi, biće interesantno nakon dugog vremena Pirot ima i dva zonaša, koliko ste vi zadovoljni uz onu priču sa Skupštine, konsolidovano je finansijsko poslovanje, regularnost takmičenja podignuto na viši nivo, koliko ste zadovoljni?
Fudbalski savez grada Pirota zajedno sa Fudbalskim savezom Pirotskog okruga uspeo je da u potpunosti finansijski konsoliduje rad saveza, da obezbedi, zahvaljujući odličnoj saradnji, kao što rekao, i sa gradskom upravom grada Pirota, sa sportskim centrom i sportskim savezom, da savez i gradski i okružni nesmetano finansijski, dakle, posluju i da sve svoje planirane aktivnosti ostvaruju. S druge strane, poslovne finansijske rezultate pratile su i fudbalski rezultati. Nažalost, ove godine fudbalski klub Radnički je ispao iz prve lige, što ne znači, dakle, da će se i ove godine i oni konsolidovati i uspjeti da se vrate u stepen takmičenja koji njima, dakle, po svemu pripada i odgovara. S druge strane, u zoni jug imamo tri ekipe iz Pirotskog okruga, dve iz Pirota. Nažalost, fudbalski klub Lužnice je ispao, ali je tu fudbalski klub Jedinstvo koji se ponovo vratio u rang takmičenja. Mi imamo jedan dugoročni akcijni plan kada smo preuzeli vođenje saveza da Pirot ima u doglednoj budućnosti pet zonskih klubova. Sljedeće godine najavljuje se reorganizacija takmičenja, formiranje novih zona, teritorijalno drugačije organizovanih. Očekujemo da se Pirot zajedno sa Borskim i Zaječarskim okrugom nađe u zoni istok. Za ovih par godina uspjeli smo da dobijemo sedam kvalitetnih fudbalskih klubova koji po organizacionom, ali i finansijskom smislu mogu, dakle, da odgovore stepenu takmičenja. Ove godine, kao i prethodnih godina, i okružna liga i gradska fudbalska liga su privlačili veliku pažnju i interesovanje. Ako vam kažem da su prema izveštajima službenih lica u proseku svaku utakmicu pratili između 200 i 400 gledalaca, to dovoljno govori koliko je veliko interesovanje Piroćanaca za fudbal i po svemu onome što i opštinski, odnosno gradski i okružni fudbalski savez čini i rade, to je prepoznato i od strane Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Imamo svoje predstavnike i u Skupštini, gospodin Panjotović je član izvršnog odbora. Ono što također želimo da unapredimo, to je rad sudijske organizacije i trenerske. Takmičenje su, kao što sam rekao, iz godine u godinu sve interesantnije i zanimljivije. Posebno ove godine, recimo, je gradska liga bila interesantna jer su se dva kluba takmičila bukvalno do posljednjeg kola za ulazak u okružni nivo takmičenja, ali kažem još jednom, pred nama su još izazovi na koje treba da odgovorimo svi zajedno. Ono što je posao Vladice Tošića u Fudbalskom savezu Srbije, onaj bazični fudbal, ona osnova, rad sa decom, znamo njegove akcije, Minimaxi Liga, sve to živi, prekogranična saradnja, mnogo pričamo o tome, pa s tim u vezi bili ste najprije u Bugarskoj, onda u Sloveniji, reč je o jednom interesantnom projektu, da tako kažem. Dakle, Fudbalski savez grada Pirota aktivno doprinosi razvoju bazičnog fudbala kroz rad ženskog fudbalskog kluba, ali isto tako i kroz Minimaxi ligu. Ove godine smo imali zaista sjajno takmičenje. Moram da pohvalim Belu Palanku koja je bila domaćin završnog turnira za prvaka Minimaxi lige Pirot, učešće naših ekipa na regionalnim završnicama Minimaxi lige. Iz svega ovoga, ovaj rad je prepoznat od strane Fudbalskog saveza i regiona Istočne Srbije i jednu ideju koju smo ranije realizovali kroz projekat Euroregiona Nišava o prekograničnim festivalima fudbala. Sada smo ponovo pokrenuli uz podršku Fudbalskog saveza Srbije, ali isto tako i podršku Fudbalskog saveza Slovenije i Bugarske. Reč je o regionalnim završnim turnirima za decu uzrasta do 12 godina. Bili smo gosti Fudbalskog saveza Bugarske, Fudbalskog saveza, naravno, Slovenije, a u međuvremenu je i Fudbalski savez Rumunije također iskazao želju i interesovanje da se uključi u ovaj regionalni projekat. Osnovna ideja je, dakle, da se na nivou država odigraju utakmice i turniri, odnosno festivali fudbala dece uzrasta do 12 godina, a da se najbolje ekipe nađu na završnom turniru ili završnim turnirima koji bi se igrali u Srbiji, Bugarskoj, Sloveniji ili Rumuniji. Kažem, još jedno veliko interesovanje i podrška fudbalskih saveza, to je i UEFA prepoznala, pa će kroz UEFA fundaciju finansirati deo, dakle, troškova ovog projekta i mi očekujemo da na jesen počne prvi deo tog projekta u Bugarskoj, kasnije će se uključiti u Sloveniji, tako da korak po korak u narednih nekoliko godina uspemo da dođemo do tog regionalnog završnog turnira gde bi se našle najbolje ekipe do 12 godina i na taj način uspeli da taj prostor Zapadnog Balkana u fudbalskom smislu, dakle, povežemo, jer smatramo da to na kraju krajeva i posljednje svjetsko fudbalsko prvenstvo je pokazalo da ovdje zaista ima fudbalskog potencijala i da je potrebno napraviti jedan sistem koji će svima odgovarati.
Zaista sjajna ideja, prihvatamo i podržavamo zaista tu ideju do kraja, a eto, samo još jednom da podsjetim, prijava za 62. ciklus skupa Pirota do 31. jula. Onda će biti organizovana i konferencija za novinare po tradiciji u Medija centru, svečano biti, odnosno zvanično biti izvučeni parovi. Eto, pozivamo sve klubove da učestvuju u finale na Veliku Gospojinu, na glavnom stadionu, naravno uz prenos na televiziji Pirot. Želimo sreće svim učesnicima, bit će interesantno. Hvala vam najljepše na ovom gostovanju. Hvala puno i vama. A sada se slikom selimo u Niš. Naime, fudbaleri Radničkog iz Niša otputovali su na Maltu, gde će sutra odigrati meč sa Akzira Unitedom u revanšu prvog kola Lige Evrope. U klubu kažu da su spremni za utakmicu i da se nadaju još jednoj pobedi. Posle ubedljive pobede od 4-0 na svom terenu, fudbaleri Radničkog otputovali su na Maltu. Tamo ih čeka domaćin Akzira United, sa kojim će odmeriti snage u četvrtak 19. jula. U klubu vlada odlična atmosfera, a fudbaleri kažu da su spremni za utakmicu. Odlazimo mirni, tamo mirne glave, imamo dobar rezultat iz prvog meča, ali ponavljam, odlazimo mirni, nikako opušteni i u lepom raspoloženju čekamo taj revanš meč i očekujem i nadam se jednoj kvalitetnoj utakmici i verujem da smo za to potpuno spremni. Trener Lalatović zadovoljan je stanjem u timu i očekuje veliku podršku naših navijača koji su sa fudbalerima otputovali na Maltu. Nema razlike, sam neko veliko uzbuđenje iz razloga što smo već osjetili tog protivnika pred našom publikom koja je bila naš 12. igrač i bila naš veter u leđa i mi ćemo dati sve od sebe da naša publika još jedan put uživa, a ja bih volio još mnogo puta ove sezone u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Pa eto, nakon 35 godina da dočekaju i Meraklije i grad Niš i Južna Srbija, da je i prva zvanična utakmica van Srbije da Radnički odigra. To je za nas najbitnije danas. Na aerodromu Konstantin Veliki fudbalere su otpratili gradski zvaničnici. Posle 35 godina naš grad ispraća na zvaničnu evropsku utakmicu naš Radnički. Naši igrače i naše navijače. To je zaista jedan lep utisak koji sam danas doživeo, videvši upravo njih sve zajedno da sa našeg niškog aerodroma idu prema Malti. Ovo je nešto najlepše i najsvetije što imamo, a evo, dočekali smo da posle toliko godina ponovo imamo Evropu u gradu i nadam se da ćemo i narednih godina to imati. Ako ne izgube se više od 4-0 u revanšu na Malti, Nišlije očekuje drugo kolo Lige Evrope. Ovim prilogom završavamo i današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili. Ostanite i dalje uz naš program. Pozdrav od ekipe koja je realizovala današnje izdanje Hronike, Milutin Kostić, Zoran Manić, Daniel Kop i moja malenkost. Mi se ponovo vidimo u drugom dnevniku od 20:30.